Liz Truss je oborila neslavni rekord po dužini mandata, pretičući tako mandat Georgea Cunninga, čija je premijerska dužnost trajala 118 dana pre nego što je iznenada umro davne 1827. godine. Nakon svega 45 dana na dužnosti premijera Ujedinjenog kraljestva, Liz Truss ispunila je uslove za dobijanje godišnje nadoknade u iznosu od čak 115.000 funti, i to do kraja života. Prema važećem zakonu o vladi Ujedinjenog kraljestva, svim bivšim premijerima omogućena godišnja nadoknada u navedenom iznosu. Da bi se stvarilo pravo na nadoknadu, neophodno je samo biti bivši premijer, što znači da Trasova ispunjava uslove, uprkos tome što je bila premijerka sa najkraćim stažom u istoriji države, samo 45 dana rada na toj dužnosti.